أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نيسكرنا الله جل شأنه زهوها بيبقى كاكو نيمو دوري كوي غسبدار سي سيتوها نرسم صلاة السلام وصحبه محمد عليه الصلاة والسلام وучимо да ве негове часне породице славиме наше мртвима, а молиме Аллаха за вишану за упуту нама живи. Ми вечерас, након акша намаза, već ulazimo u novu hidžresku 1438. godinu, pa ćemo kazati par riječi o uzrocima hidžre, tekovini hidžreskoj i šta to mi od hidžre Muhammedove i hidžre ashaba možemo zaključiti i kao savjet u našem životu za ovo naše vrijeme uzeti. Naime, uzroci hidžre su uglavnom bili zbog toga što je život vjernika bio nepodnosljiv unatoč tome što Allah Dželešanuhu još nije bio naredio odbranu muslimana, fizičku odbranu. Dakle, nije bio naređen džihad u tome mekanskom periodu od 13 godina, već su muslimani u tome periodu bivali mučeni, steravani, ubijani, potretirani, šikanirani i tako dalje. I život je već došao do nekih granica nepodnošljivosti. Muhammed se sreme je Allahom Dželešanuhu dozvolom počeo da traži izlaz, tako da je nekoliko ljudi već prije one velike hidžre učinilo hidžru. Neki su otišli u Abesiniju, inače današnju Etiopiju, pa ljudi je dolazilo iz Medine, primalo islam. Boži poslanik je tajno slao ljudi, muslimani, muslimanke, na ovu veliku hidžru koja će se odigrati. A Ebu Bekar radijallahu anhu je sam sebi dao zaduženje da čuva Božijeg poslanika i da mu bide drug uz hidžru, uz to putovanje, preseljenje iz Mekke u Medinu. Pa kaže se da je kupio devu za Božijeg poslanika i dva mjeseca je čuvao, hranio, gojio, samo kako bi ona bila udobna poslaniku, kad poslanik rekne da oni odvoji za ovu dvoreću. Resul se veselim, interesantno je bio veoma brižni prema tome i pažnjiv, to je išlo tajno, da je Boži poslanik sa veselim koristio metodu da najprije obezbijedi onaj bezbedan odlazak ashaba, da on zadnji ode na hidžru. I tako je bilo, ispratio je sve muslimane, malo pomalo, i onda su posljednji krenuli Ebu Bekr i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Bijesni zbog toga što nisu mogli da zaustave zaštitu muslimana u Abisiniju koju su našli, budući da je abisinski kralj tada bio kršćanin i budući da je jedna velika grupa sahaba otišla tamo i budući da je on njih raspitivao za njihovu vjeru i budući da su stanovnici Mekke, Mekelije stigli i u Abisiniju, našli ashabe i počeli da ih klevetaju kod abisinskog kralja, ovo su novovjerci, oni su protiv naše i vaše vjere i tako dalje, raznorazne neosnovane klevete. Onda je ovaj abisinski kralj, koji je inače bio kršćan i vjernik, počeo ispitivati, pa ko ste vi, kako je to vaše vjerovanje, šta kažete o Isusu, šta kažete o Mariji, o Merijemi, radijallahu anha. I kad su muslimani kazali sve isto koji kršćani, i kad su se razlikovali sa kršćanskim učenjem samo u jednoj stvari, a to jeste, i kršćani muslimani kažu da je Isus rođen bez babe, da nema babu, da nema oca. I kršćani muslimani kažu da mu je majka Merijem. I kršćani i muslimani ga vole i poštuju,
Međutim, muslimani ga poštuju samo kao poslanika i čovjeka, a kršćani neki kažu oni da je Boži sin ili Bog. Tu se mi samo razlikujemo. I islam je, zapamtite, islam je jedina nekršćanska vera koja voli i poštuje Isusa i Isa, ali je islam više nego sami kršćan. Budistička vera ga ne priznaje. Jevreji se hvale što su ga ubili, što su ga po njihovom ili navodu izdali i ubili, jer su to trebali, jer Jevreji kažu da je Uzeir Allahov sin, a Isus ne uzobila kopija. Iako su ga priznali. To je njegovo ubeđenje. To je jevrejsko ubeđenje. Budisti ga ne priznaju, konfučisti ga ne priznaju, taoisti ga ne priznaju, Jevreji ga ne priznaju, muslimani ga priznaju, vole i poštuju kao poslanika. I onda je taj abisinski kralj uzeo te muslimane po zaštitu, kasnije je primio islam i nije uspjela ta podvala. Tamo onda su se razbjesnili kad su vidjeli da su svi muslimani tišli u Medinu i da su se već čule glasine da se Muhammed sa sebe sastajao sa stanovnicima u Medinu. Dolazili i muškarci i žene i primali islam i pripremili pogodno tlo za te muslimane. To je stanovnike Mekke razbestilo i onda su oni dali se u potelu za Ebu Bekrom, za muslimanima, za Muhammedom sa sveme. Tada gradonačelnik, veliki neprijatelj Muhammedov, Ebu Sufjan je rekao da daje 100 deva za Muhammeda sa sveme i Ebu Bekra živa li god. Krene potera, najbolji u tim čitanjima, čitanjem tragova, da se izrazi na Jesuvek i Bimalik. Najbolje znamo da čita tragove, kuda su jahali, kako su išli, kuda im je bio put, kako su manevrirani tokom puta, Ebu Bekr i Muhammed sa sveme, tako da ih je on sustigao. Ebu Bekr ne drži mjesto, čas vodi ispred poslanika, dosta nekoliko metara ispred poslanika, čas iza poslanika, ne drži ga mjesto, nervoza, napetost, strah. Boži poslanik to primećuje, kaže Ebu Bekr, zbog čega se tako ponašaš, jedno vrijeme ideš dosta ispred mene, jedno vrijeme ideš, hodaš dosta iza mene, šta je to Ebu Bekr, zbog čega tako hodaš, a rijetko hodaju Barab, ali jedan sa drugim, iako su se mnogo voljeli, kaže Allahov poslanik, kad se sjetim zasvjede, idem prvi, kad se sjetim potjede, idem za njim. Šalim u Bekrevo i ti to volio da tebe uhvate ustave. Kaže, volio bi tako mi ovako. Dakle, to je bilo metode u Bekrevo. Kad se približavao Surak ibn Malik na konja, se samio, Ebu Bekr, hvata ga panika, šta ćemo, a Boži poslanik smiren. Onaj, da, ta zanina Allah, meana, objavljen je tam, a joj, ne boj se, Allah je sa nama. Boži poslanik, neobično smiren, s druge strane, Ebu Bekr, neobično nervozan. I onda, Allah subhanahu wa ta'ala dade kudret emer, da taj brzi at, konj, sa kojim je prvi dojao da dograbi, da dohvati Muhammed sa sebe, Surak ibn Malik, zavijemo se pred njim po predanjima zemlje od pane dole, strovali se, skotrlja se dole u pijesku i on sad leži dole, a Ebu Bekr i Muhammed sa sveme iznad njegove glave stoji. Dakle, prije par trenutaka on je bio na konja i sa sabljom idealna situacija da ih ubije Ebu Bekr i ove. Za par trenutaka on se strovali, leži dole, na pijesku dođu onda iznad njegove glave i stoje Ebu Bekr i Muhammed sa sveme u obratnoj situaciji, u obratnom položaju. I znate šta mi Boži poslanik rekao? Jesi li žedan? Daj mu vode. Kaže se da je tu bila Esma Ebu Bekrova ćerka. Pravila im društvo u jednom vaktu i onda su mu dali vode.
Pazite, on vidio sam sa namjerom da ubije Božijeg poslanika Ebu Bekra ili da ih zarobi, samo da dobije tu nagradu od 100 dijela kamila, odabranih, a Božijeg poslanika pita jesi li želi. I daje mu da pije vode. I u razgovoru Suraka ibn Malik prima islam, vraća se nazad. Druga grupa potere već krenula, sreće je Suraka ibn Malik, u kome je pravcu Muhammed, da li znaš, ispituju, kaže, u ovom pravcu nije. Vidim tamo ne na drugu stranu. Gotovo, završeno. Hidža uspešna. Dakle, onaj koji je krenuo da gubije, sad ga brani. Zato što je prevelika velikodušnost Muhammeda sa sredine njega zaprepastila. Da neko od nas bio u toj situaciji, rekao bi, sad ću ja tebe da ubijem nego ti me, ja više volim sebe nego tebe. Ali to je bio Boži poslanik, u razgovoru, primi islam, već on brani, on je već onaj, na strani Boži poslanik. Muhammed sa sredine dolazi u Medini, narod je od tih prvih muslimana koji su došli prije Muhammeda sa sredinom u Medinu čuo prelijepe stvari. A Boži poslanik je pratio jednog mladog stručnjaka, mladoga ulemu, zvao se Mus'ab bin Umejd. Boži poslanik ga šalje u Medinu prije nego Boži poslanik učini hidžru, da on objasni ljudima ko će to da im dođe. Ko je Muhammed, sallallahu alejhi ve selleme, šta on hoće, u što on poziva, kako on ljude prihvata, šta on nudi od strane Allaha. Mus'ab bin Umejd, kad je došao prije Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme u Medinu, pita gdje se ljudi najviše skupi. Na to je to mjesto. Jel, trg, to je to mjesto. I Mus'ab bin Umejr, taj mladić, obrazovani, lijepoga ahlaka, ode na to mjesto u Medinu i počne pozivati ljudi u islamu i objašnjavati ko je Muhammed sa sve. I ljudi u Medini skontaju da je došao neki mladić, poziva u ono što poziva Muhammed u Meku. I neki su se onaj, moćnici sakupili i održali onaj sastanak. Kako da ušutkamo toga mladića sa pošto su i oni bili idolopoklonici, dali su jednom čovjeku zadatak da ga ušutka milom ili silom. I čovjek dolazi pod krijepom od nekih medijskih moćnika, nekih ljudi, ne svih, nekih ljudi, jer u nečijim srcima je već bio Muhammed ali islam. Samo je trebalo da dođe i da oni postanu muslimani. Već su oni bili gotovo muslimani, jedan dobar dio Medine. I dođe ovaj, taj čovjek, kaže, ti mladiću, ako ne prestaneš u tome da pričaš, sam neće da igra. Kaže Mus'ab bin Umejr, hajde sedi malo da pričamo, pa poslije se dogovati sami. Vidite, naučen od Božijeg poslanika. Isto kao što je Božji poslanik pričao smireno sa Surakom ibn Malikom. I kaže, sednu oni i Mus'ab bin Umejr onako naučen iz ustiju Božijeg poslanika. Kad nije Boži poslanik pratio svakoga, mladića, inteligentnog, pobožnog, lijepoga ahljaka, da on objasni, raskrči put u Medinu, koji u tog dolazi. I kad on počeo da mu govori Muhammedu sa sredom, ko je, kakav je, čemu poziva, koliko on dobar, koliko on voli ljude, koliko on žrtva za ljude, taj čovjek tu na licu mjesta prima islam i vrati se kod tih uticajni ljudi, Ensarije u Medini, kaže, slušajte, to je jedan dečko mlad, on poziva to u Muhammed što poziva, ništa strašno opasno. Ne mogu te da se srćete na njega. I on tu prima islam. Iščekuju stanovnici Medine, svi su izišli, većina njih su izišli na sami kraj Medine, odakle se očekuje da dođe Muhammed sa sredom. Dolaze dva konjanika. Muhammed sa sredom je uvekao. Narod jedva čeka, prvi ljudi viđaju, kaže, evo ih. A pazite sad, skrušenosti veličine Božijeg poslanika. Ebu Bekr malo ljepše odjeven, malo ljepšu odeću nosi nego pejgamber, sallallahu alejhi ve sellem. I oni stižu, prvi ljudi im se primiču i primiču se Ebu Bekru.
mislio da je po ljepšoj odeći Ebu Bekr poslanik. Ebu Bekr to vidi, odmah se onaj hitro doseti, uzme svoj ogrtač i pravi hlad Božijem poslaniku. Salve se. I oni skontaju da je ovaj poslanik, ovaj drugi. I onda primiču se Božijem poslaniku. Tu je nastala jedna onaj gužba. Kaže se da je Božji poslanik nekoliko sata se probijao od početka grada Medine do njenog centra. Od te gužbe. Ljudi koji su jedno čekali da im dođe takvo biće od Boga poslat pejgamber, o kome su čuli sve najljepše. Stanovnici Medine su i tada, a i sada, lijepe naravi, mehki. Dok su onako malo stanovnici Mekke brži, onako malo odlučniji, malo stroži. A stanovnici Medine su onako mekši, ljepše naravi, više saborajni i tako da. No, nastane opća gužba oko poslanika sa sreme u smislu ko će da bude prvi učioće kući onaj Muhammed sa sreme da prenoći. Ona je kaže ovako, poslaniče, kod mene moja kuća velika, hajde Bujru, ti i tvoja familija. Drugi kaže, ne, Allaho poslaniče, ja imam veliku kuću. Resul zove sreme, samo pusti devu i djelah manju. Ode, dole je tu došla stala, tu su napravili prvu džaniju i kaže se da je ocio Božji poslanik sa sreme kod jednog ashaba koji je naš komšija. Koji je to ashab koji je zakopan u Istanbulu? Ebu Ejub el-Ensari. Dakle, Božji poslanik je tišao kod Ebu Ejuba el-Ensari. I iz poštovanja prema Božjem poslaniku i moja Ebu Ejub el-Ensari kuću na dva sprata. Kaže Allahom poslaniče, Bujru na drugi sprat, ti na sprat, ja sa mojom familijom ću prvi, ti drugi sprat, tvoje čast, počast, drago mu je da pejgamber živi u njegovu kuću, da on pejgambera prvi ugosti. Božji poslanik iz prevelike skromnosti izabira prizemlje, ili kako mi rekli prvi spratelj, prizemlje. Kaže Ebu Ejub el-Ensari, bio je u mojoj kući na prizemlju Božji poslanik sa sreme, a ja i moja familija smo hodali zidovima, nikad nismo hodali preko soba. Upekrat. Nego ja i moja familija smo hodali zidovima kad bi izlazili sa sprata i ulazili samo zidovima po kraju. Bilo nas je, kaže, stid da mi hodamo preko sobe, a ispod je pejgamber kome dolazi objava i melek, a mi od ozgoga zidovima. Ispoštovanje iz ljubavi. Ispoštovanje ljubavi su tiho razgovarali na gornjem spratu. Ispoštovanje ljubavi, kad bi jeli, kad bi nešto radili, to bi sve bilo utišano. Samo da Božji poslanik koji je izabrao prizemlje bude dobro u Medini. I nije mogao da izdrži Ebu Ejub el-Ensari, rekao Allah poslaniče, ja više ne mogu lako. Ovako ni ide, ni gore, ti dole u prizemlju. Hajde ti deder prihvati. Onaj, i Božji poslanik je jedan prihvatio da on bude na spratu Ebu Ejub el-Ensari. Na prizemlju. Resul sallallahu alejhi ve sellem u Medini doživljava jedan i tjelesni i psihički duhovni odmor. Medina prostrana, narod ljepši, bolji narod. Puno su lijepih stvari čuli o tome čovjeku. Puno je bilo muslimana koji su prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem tu došli. Kad je Božji poslanik sa sreme posle hidžre, kako stoji u Sahihu Buhari, naredio da se izbroji koliko muslimana ima, kaže 1500. 13 godina pozivanja u Mekki, 1500 muslimana. Ibn Kesir kaže, Hafiz Ibn Kesir, poznati učenjak, kaže: svi ovi 1500 muslimana koji su došli iz Mekke u Medinu,
svi su bili pravi vjernici jedan kroz jedan. Nijedan nije mrdao ni tamo ni vamo. Svi do jednoga su bili pravi vjernici. Muško, žensko, staro, mlado, momci, djevojke, djeca, svi su, kaže, bili do jednoga pravi vjernici. Zašto? Zašto to Ibn Kesir kaže? Zato što su oni bili u opasnosti da im se oduzme život, pa su izdržali. Da im se oduzme imetak, pa su izdržali. Da im se uskrati hodanje i slobodan ili način trgovije i hodanja, ili pa su izdržali. Ubistva, maltretiranja, paljenja, otimanja njiva, otimanja bogatstava, sve su izdržali. Kaže, to što je izdržao taj insan uz Muhammeda, sallallahu alejhi ve selleme, za tih 13 godina u Mekki i došao, ostavio sve svoje i dućane, i kuću, i rodbinu, i njive, i stoku, i krenuo sa onim što je mogao da ponese u Medinu, pravac nepoznato, to može, kaže, samo pravi vjernik. Ne može to čovjek koji se malo koleba Boga, ja imam decu, neki ide Muhammed, ali islam sa ashabima, pa ću ja drugi put. Nije imalo takvi ashaba koji su to govorili. Svi su bili, kaže, pravi vjernici. U Medini kasnije bude puno lakše. Božji poslanik sa srednjom boravi mir i određena plemena u Medini. U tome meraku, kad bi Božji poslanik sa srednjom pomirio plemena, ponudio bi im islam, oni bi primali islam i bilo im je lakše. Još 10 godina je Božji poslanik sa srednjom živio pri selu Rahim. Nakon toga dolaze Ebu Bekr, Omer radijallahu anhu, Osman i Ali. Nakon smrti Rasulullah s.a.v. ashabi odlučuju da izaberu jedan događaj koji će se računati kao islamska epoha. Budući da Kur'an govori i da je završena objava Kur'ana i da Kur'an govori da su kod Allaha u godini jednoj 12 mjeseci, da Allah Dželešanu o tome govori i da postoje cifre matematički neki onaj matematički neke definicije o jednoj godini, muslimani su ili shodno tome htjeli da računaju svoje vrijeme kad ih je Allah Dželešanu odabrao poslanikom, Kur'anom i Islamom i od svih tih događaja izabrali su hidžru. Nisu izabrali prvu objavu kao događaj, nisu izabrali Muhammedov rođendan kao događaj, nisu izabrali bitku na Bedru kao događaj, nisu izabrali Isra i Mirač kao događaj, nego su baš izabrali hidžru kao događaj. Jedan od najboljih, najbitnijih događaja od koje će oni računati vrijeme muslimana, Muhammeda sa srbi njegova umeta, pa eto, od tada do sada smo mi hiljadu, već smo sada ušli u 1438. godinu. Resul se veselim u jednom određenom hadisu govori da je najbolja hijđa ostavljanje grijeha. U dijelu jednog hadisa govori da je najbolja hijđa ostavljanje grijeha. I dalje su aktuelne hijđre, one fizičke, iz jednog mjesta u drugo radi boljeg čuvanja islama. Možda se vi čudite zašto su naši stari muslimani tamo u Sandžaku, a i ovdje u Makedoniji, nastanjivali su u brdima. Vi vidite ova sela muslimanska, sve u brdima. Naši ljudi po Sandžaku, sve u brdima. Rijetko ko od naših, i kad je iz Sandžaka dolazio, rijetko se ko onaj naseljavao u gradu, nego su ljudi išli po selima, po brdima. I ovi ovdje muslimani koji su ostali nakon Osmanlija, ostali su da žive u brdima. Zašto? Ja sam razgovarao sa nekim ljudima zato što su to ljudi tada dobro znali život Božijeg poslanika i dobro poznavali hidžru Božijeg poslanika.
I kad su činjeli hijđru, kad su dolazili na ovim prostorima, neki su otišli za Tursku, neki su ostali ovdje u brda, po selima. Zašto? Da bi se din i iman bolje sačuvao. Selo većinski muslimanskog življa, gdje ima džamija, što dalje od grijeha. To je bio jedan od razloga što su muslimani naseljavali brda. Znali su oni šta je kotlina. Znali su oni šta je ravnica, znali su oni šta je lakši život. Ali, izabrali su malo teži život da bi sačuvali svoju veru, čast i obraz, kako oni kažu, ženskinje. Čast i obraz ženskinje. Pa je naš narod izabrao sela i izabrao brda gdje ima džamija što dalje od grijeha i od te gradske buke i halabuke tih harama, nekakvih tih raznoraznih nedozvoljenih stvari. Šta mi možemo od ove hidžre zaključiti? Prvo, da je Boži poslanik napustio dom, da je napustio svaki ashab svoj dom, svoje dućane, dobrobit svoju da spasi vjeru. Prvo, im je bila vjera na prvom mjestu, a su tražili mjesto drugo neko naseljeno mjesto, u tom njihovom slučaju u Medini, da bi onaj ljepše vjerovali. I obaveza je, kažu islamski učenjaci, ako u jedno mjesto nemaš slobodu vjerovanja, a imaš uslova da odeš u drugo mjesto, gdje ćeš lakše Allahu robovati, lakše klanjati, postiti, imaš uslova, dužnost je da onaj odeš u mjesto gdje ćeš islam bolje praktikovati. To je prva stvar. Druga stvar, Allahov poslanik sa sebe, iako je bilo teško do ekstrema, usput je pozivao i usput je onaj radio za islam, činio davet, tako da čovjek bežeći iz jednog mjesta u drugo mjesto, kada nađe bolje mjesto, radnije mjesto, ne smije da se opusti. Mora i dalje biti pčela radnica za islam. Treća stvar. Rekli smo da u jednom dijelu hadisa Božji poslanik je rekao da je prava hidža ostavljanje grijeha. Nama u ovome vaktu je važno da znamo život Božjeg poslanika i da uzmemo pouku od toga. A mnogo nam je važno zato što živimo u ahiri zemanu, kao što kaže doktor Hafiz Safet Halilović, koji je izaslanik Bosne i Hercegovine u Uniji svjetske uleme, dakle sa kojom predsjedava dr. Jusuf el-Karadavi, koji je predsjednik Unije svjetskih učenjaka. A iz Bosne je predstavnik dr. Hafiz Safet Halilović. U jednom svom izlaganju, predavanju, taj dr. Hafiz kaže: mi smo debelo zagazili u ahiri zeman. Vi ste čuli što to znači ahir je zema, to znači zadnje vrijeme pred kijamet. Islamski učenjaci ovoga vremena kažu, imaju dva mišljenja. Neki kažu da su se svi mali predznaci sudnjega dana ispunili. Neki kažu da se većina ispunila, samo treba još mali dio nekih srednjih predznaka sudnjeg dana, pa da počnu veliki predznaci. Kažu, jedan od tih prvih će da budu Deđa, pa Isa, Islam, pojavljivanja, Jeđuđa i Međuđa i tako dalje. To Allah zna kada će biti. Ali konstatacija svih islamskih učenjaka, kako kaže ovaj dr. Safet Halilović, koji je u Svjetskoj uniji islamskih učenjaka, jeste da smo mi itekako duboko ušli u taj ahiri zeman i da se nad nama, nad našim glavama, nad našim porodicama odvijaju ta iskušenja. Boži poslanik jedne prilike kaže: o stanovnici Medine, ja, kaže, vidim kako se iskušenja nad vama spustaju ko kiša. Kad je Boži poslanik u to vrijeme upozoravao stanovnike Medine da se paze iskušenja, kako li ćemo mi sad
to upozorenje prihvatiti. A Allah Đelešanu, kako smo citirali u ajetu, objavljuje Muhammedu, ja ih neću kazniti sve dok se ti među njima. I neću ih kazniti sve dok budu oprosta traženi. Tako stoji kuranski. Allah Đelešanu je dao garanciju da ih neće kazniti dok je Muhammed sa zemlje živ među njima. Boži poslanik je otišao najljepše društvo. Ostao je drugi dio garancije i kaže neću ih kazniti sve dok budu oprost traženi. Dakle, nama ostaje da pouku i poruku ove hidžre prvo prihvatimo pa prenesemo našoj porodici, jeste pod broj 1 da uvijek u životu budemo aktivni vjernici, tražimo momente i mjesta kako i gdje i na koji način da bolje Allahu Đelešanu vjeru ispovjedamo i praktikujemo. Drugo, da ne zaboravimo pozivanje, jer je Boži poslanik u to teško vrijeme bavio se davetom pozivanjem, pa je poslao Mus'aba bin Umejra da to raščisti prostor u Medini, da poziva, pa je to uspješno radio taj mladi dečko, pa je on tokom hidžre uveo u islam Surake ibn Malika, ma koliko nama život bio težak, moramo pozivati islam. Treća stvar, ma koliko oko nas, između nas, uz nas, bili naši najdraži, koji nas pozivaju na grijehe, znajte da je prava hidža jednog vjernika sada izbjegavanje grijeha. Prava hidža i glavna poruka hidžre večeras jeste izbjegavanje grijeha. Baš da nas u taj grijeh poziva onaj koji nam je najdraži, koji ima najviše povjerenja od nas, u nas ima, ali mu se nešto muti, nije mu jasan taj islamski put. Pa jedan islamski mislilac kaže ovako, kako treba da se ponaša jedan musliman u izbjegavanju grijeha. Kaže, vjernik po ubjeđenju i imanu treba biti u ovome vremenu čvrst kao stijena. A u smislu izbjegavanja grijeha, lagan i nežan kao svila. Čvrst kao stijena i nežan kao svila. Zašto? Zato što ljudi prljavih srca, sa puno grijeha, sa puno šeitanluka i poganluka u njihovim srcima, imaju puno hrđe i nemaju razumijevanja i sabora. I ako mi na tu vatru benzina dodamo, bude još veća eksplozija. Nego, uzmite vi kako se ponaša ulema. Kaže se da jedan čovjek čuo da u njegovo mjesto dolazi veliki ulema na jahalicu. Narod oko njega došao na ulema, veliki, najpoznatiji, da nam nešto kaže. A taj čovjek koji je čuo bio veliki lopov. I kaže toliko grub, dohvati onu jahnicu za uzdu, onome u leme i kaže jasno je taj talog kojeg znate. Šta bi ti mene rekao? Kaže, ja sam taj, šta bi ti mene rekao? Ovaj ga Alim gleda pred onaj narod, govori mu, daje mu odgovor u smislu prenošenja jednog hadisa. Kaže, moj bi ti savjet i odgovor bio, ako se ne sramiš, radiš. Ako se ne sramiš, ako nema srama, radi što hoćeš. A najveći sram je sram od Allaha Đelešanu. I to mu je kratko dao savjet. Ako se ne sramiš, radi što hoćeš. I ovaj lopov razmišljao dugo vremena, što on meni baš za sram da govori? Pa što sam ja? I onda skonto da se on treba sramiti svoje krađe muslimanima, koji teško zarađuju i metak, a on im gotima. Da se treba sramiti toga i pred Boga i pred ljudima.
I shvatio je, kaže, shvatio sam od uleme taj kratki savjet, ostavio griješenje, krenuo putem teube, putem upute, putem nauke, taj lopov je bio učitelj imama Buharije. A imam Buharija, čovjek koji je napravio prvu i najjaču zbirku sahih hadisa. Dakle, učinio hidžru od tih grijehova, odao se ibadetu, odao se znanju, toliko je stekao znanja da je on bio učitelj imama Muhameda ibn Ismaila el Buharije iz Buhare, a Buharija nije Arab. Zabijem. Mi muslimani danas, shodno ovim smjernicama, trebamo u ovome teškom vremenu pozivati ljudi u islam, blago kao svila izbjegavati harame. Izbjegavati harame i pozivati ljude u islam i pozivati ljude u pokornost Allahu dželešanu. Vidite vi, čovjek dođe da prijeti sablju Muhammedovom izaslaniku Mus'abu bin Umeiru, on kaže, stani da čuješ o čemu ti pričam, pa poslije sam. Ako neko dođe da vas oružjem možda uplaši zbog islama, zbog namaza, zbog angažmana, vi kao muslimani napunite se mudrosti i znanja, pa vi svoj emer, svoju nadležnost, svoj poziv koji ste prihvatili i emanet na čuvanje od Allaha dželešanu njemu prenesti. I onda mu reknete, ja tebe prenio, ja tebe kazao šta je istina, a ti budem sad radi što će sa tom sabrati. Ja vam garantujem, kao što je uspio Boži poslanik za vreme hidže, da skroti i uputi u islam Suraka ibn Malika, kao što je uspio taj mladić Mus'ab bin Umeir, ako budemo vešti, spretni, učeni, iskreni, ja vam garantujem da ćete od najvećeg neprijatelja, mrzitelja, napraviti čovjeka koji će sutra biti džemati. To je suština i poruka hidžre u ovom našem teškom vremenu. Pozivati, ustrajan biti, makar da nam je život prijetni, ljubazno pokazujući veličinu islama ljubaznošću, i strpljivošću, a to možemo biti sa puno znanja. Allah vam dao svako dobro, nagradio vas i da molimo Allah subhanahu wa ta'ala da vas u ovoj godini hidžreskoj 1438. nagradi i učvrsti. Amin. Redak, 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 redak.